I dalje pričamo o Bujaru i njegovom razgovoru sa doktorkom. Setite se da je Bujar rekao: Nuk ndjehem mirë, më dhemb koka dhe kam temperaturë. Kada Bujar uskoro ozdravi, umesto imam temperaturu, reći će: Nuk kam temperaturë. Do sada smo naučili da se odrične rečenice grade tako što se ispred glagola dodaje reč Nuk. Un nuk kam, ti nuk ke, ai nuk ka, ne nuk kemi, ju nuk keni.